blažen muž, bojajsja Gospoda, zapovjedeh jego, voskošćet zjelo. Blagoslovljeno veče kada nalažemo svete badnjake kao simole i simon onog čudesnog drveta koje nekada bilo u vrtu Edemskog, drveta života, koje je proslikovalo i nagoveštavalo onoga koji će nam doći kao spasitelj i iskupitelj, kao Sin Boži, onaj koji je svet stvorio i onaj koji je svet iskupio. Drevni je običaj našeg naroda, uoči Božića, najvećeg i najradostije našeg praznika, prinosimo i nalažemo badnjak na oganj kao simbol života i drveta života, onoga drveta koje nekada bilo u vrtu Edenskom, kao simbol onoga drveta, spasonosnog drveta na kome je žrtvu primio Gospod Hristos, nas radi i našeg radi spasenja. To sve simbolizuje i nagoveštava badnjak i badnje večer. Poločime smo se mi kao narod ponosili i kroz to očuvali veru svoju, veru otaca naših, veru kojom živimo i veru koju kao najveći dar i blagodat Božiju ostavljamo onima koji dolaze posle nas. Da nastave našu istoriju, da nastave naše sveto predanje i svete običaje koje smo i mi primili i koje ostavljamo onima koji dolaze posle nas. Ovaj dan i ovaj običaj, to je delo naših starih predaka, pre nego što su primili hrišćanstvo. Ovim se oni nagoveštavali onoga koji je obećan i koji je očekivan da dođe u rodu ljudskom. To je bil način, izraz vere njihove, vere u reč Božiju, da će Gospod u svoje vreme poslati spasitelja i iskupitelja, koji će im vratiti ono dostojanstvo koje je imao naš zajednički predak po imenu Adam. To predanje smo i mi nasledili, ali smo mu dali jedan novi simbol. Drvo koje nalažemo kao badnjak je čvrsto i jako drvo koje razvija veliku toplotu. A sve to je simbol Božiji. Simbol osvetljenja i zagrevanja Duhom Svetim svih nas. Evo i na ovaj način mi izražavamo našu veru i predanje koje je nasleđeno i u punom smislu to taj simbol pripisujemo onome koji je bio istina i svetlost života našega, a to je Gospod i Spasitelj naš Isus Hristos. Nalazimo se, braćo i sestre, na večerije velikog i sveradosnog praznika Hristovog rođenja. Taj događaj
je veći od samog događaja stvaranja sveta. Jer svet je Gospod stvorio po svojoj sili i moći, a rođenje njegovo, dolazak nama u telu našem, je dokaz i znak Božije ljubavi, Božijega smirenja. Se Bog nas radi ponizio i spustio k nama sa jedinim božanskim ciljem da nas podigne Bogu. Bog se očovečio, braćo i sestre, da bismo se mi ljudi obožili blagodaću Božijom i Duhom Svetim. To nam je Gospod omogućio, dao nam je crkvu Boga živoga, u kojoj je ponoćao blagodati Božije i u kojoj je nam Gospod omogućava da ispunimo sve ono što Gospod želi od nas i koje nama služi i naša je dobra. Neka bi dao Gospod da se radost Hristovog rođenja useli u naše domove, da nam donese mir, slavu i ljubav iz sobom. One potrebe koje su i danas, i juče, i sutra bile najpotrebnije nama ljudima. Mir božanski. Mir pre svega nama i u nama i u srcima našim. A kada mir Boži imamo u sebi, a to znači imamo samoga Gospoda u sebi, onda se taj mir širi i proširuje i izvan nas i u čitavom svetu. To je ono što nam je potrebno, što nam Gospod donosi i daje, a nama postaje jedino da taj mir, da Gospod primimo u sebe. Neka se unošenje badnjaka u naše domove useli i Gospod Hristos u naše domove, a pre svega i u srca naša. Sa takvim željama čestitam vam praznik, Badnjin dan, čestitam praznik Hristovog rođenja i molimo se Gospodu da naša srca i naše duše budu bitlejem duhovnim u kome se rađa i obitava Gospod i Spasitelj naš. To je smisao Hristovog rođenja, da se rodi u nama i da bude jedno sa nama i mi jedno u njemu. Neka Gospod blagoslovi sve vas ovdje prisutne, naš narod koji pati i strada, ali ima nadu da ga Gospod neće ostaviti i neće nas Gospod ostaviti, braćo i sestre, sve dotle do Gospoda nosimo u našim srcima, sve dotle dok gledamo i trudimo se da idemo putem njegovim, dotle dok tako to bude i Bog će biti sa nama. A po rečima velikog apostola Pavla, onog apostola koji je nekada gonio Hrista i hrišćanstvo, ali postao pokajanjem najveći apostol, rekao: ako je Bog s nama, ko će protiv nas? Zato se molimo Gospodu Hristovom oblačenom da bude sa nama, njegova moć, sila i njegova blagodat da nas čuva, vodi i rukovodi u našem životnom putu ka Carstvu Božijem. Srećan praznik, sretan Badnjin dan, srećan Hristovo rođenje. Sve vas podeljam sa pozdravom praznika. Hristo se rodi. Hristo se rodi. Badnjače, rođače, Moje Hriste Bože, naš Gospodar, ti rodi svijeta zuma, gdje moć je za što žaši zvijezdo i
Gospode, Isu Hriste Bože naš, Ti si blagoslovio pet hlebova i nasetio 5000 ljudi. Ti blagoslovi i ove hlebove, pšenicu, vino i ulje i umnoži ih u svoju hramu ovome svetom i verne koji od njih okušaju osveti. Jer ti blagosiljaš i osvećuješ sve i sva, Hriste Bože naš, i tebi slavu uznosimo sa bespočetnim tvojim ocem i presvetim i blagim i životvornim tvojim duhom, sada i uvek vekova.